Suva šljiva iz Srbije je trenutno tražena u čitavom svetu. Od nove godine pa do danas potražnja je ogromna, a razlog je loša sezona u Čileu i Argentini. Kako nam je rekao Dobrivoje Jovanović iz Osečine, do nove godine cena suve šljive je bila na ivici rentabilnosti, ali početkom ove godine cena je veća za 30-40%. Polovinom februara, znači kad je se desila sezona sušenja u Čileu i Argentini, gdje se desili loši vremenski uslovi, znači gdje oni nisu mogli da suše šljivu na suncu, gdje su morali da je suše sušarama, znači i lošim je bio kvalitet i odmah se osjetilo na svjetskom tržištu, znači došlo je do nestašice suve šljive. Tako da je od marta počela cena da raste na svjetskom tržištu. Do nove godine, znači, se vrtilo sve oko 2 eura, čak domaće tržište je bilo i 200 dinara, znači, do nove godine. Međutim, znači, sad posle toga je nastao skok, tu govorimo šljivi bez košpe, nastao je skok od 30-40% nagore i sve više i više traže. Ipak, u trenutku pozitivnog poremećaja na tržištu domaći proizvođači su bili pri kraju sezone, pa je ipak veći deo robe prodat po nižoj ceni, dodaje Jovanović. Niko nije mogao da očekuje šta će da se desi, tako da smo mi žurili da prodamo količine. Ako stigne njihov nov rod velki, mi smo opet u problemu, pošto oni imaju dosta manje troškove sušenje na suncu i sušenje u sušarama je ogromna razlika, 20-30 euro centi po kilogramu. Međutim, one količine koje su ostale na lagiru sada se veoma lako plasiraju po dobroj ceni, jer sada šljivu traži čitav svet. Prema nekim procenama do sada je prodato 90% količina, a to je dobro, jer se do novog roda neće napraviti zalihe, što je do sada često bila praksa. Sve će se prodati, ističe naš sagovornik. Zato domaći proizvođači sada s nestrpljenjem čekaju sredinu maja, kako bi jasnije sagledali posljedice hladnog vremena, koje su na voću neminovne. Sad gledamo šta će se desiti sa novim rodom. Znači, mi sad imamo loše vremenske uslove, znači mlazevi toliko nisu oštetili koliko je duga hladnoća. Znači, kad je hladno vrijeme, ona nema porasta i tamo kad bude cvjetanje, onda oko 15. maja znaćemo tačno šta se dešava sa novim rodom. Oštećenja mlaza, ona je dobro podnela, nego sad samo zavisi ova duga hladnoća šta će da uradi. Izvoz sušene šljive iz Srbije je u 2020. iznosio 8 miliona evra, što je za 1,3 miliona evra više nego u 2019. godini, a u Privrednoj komori Srbije očekuju dalji trend rasta izvoza. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.